Reč ima narodni poslanik Srđan Nogo. Izvolite. Banka ima pravo na glavnicu i na kamatu. Ne govorite istinu, šalite se i sa prezaduženim ljudima kao što se šalite sa penzionerima. Znate, smanjenje penzije je ozbiljna stvar. Ja se ne bih sa tim šalio, ne bih se ni šalio sa ljudima koji su prezaduženi kod banaka.